stadion Bilalevcu kod Alimira Krasalevića brani titulu, napada na titulu Medunja. Ajmo malo približiti Biko, jel tako Zorini? Konobar sa moje desne strane, konobar sa moje desne strane traže ljudi piće ispod ovih suncobrana. Još jednom za drugi sedmi Mrljević kod braće Drizovića Samira Hođića, sve navijače, braće Andriće i ljubitelje Korida, za sve Andrići, braća idu, dosta navijača, bit će to podrška braća Andriće. Ako Bog da, bit ću ja tamo sa vama, pa se vidimo u Banovićima kod braće Drizovići Samira Hođića, drugi sedmi subota. Banovići. Marko! Šta to sam ti? Ljubas, ne može da? Ne može. Sjedi dole, hej! Lezi dole! Čara, dođi do mene, Čara! Povredili ovapu za publiku, povredili ovapu za publiku! Kako je ovo?
dobro! Mnogi bikovi se odgledaju prvo pa onda da vide koga imaju protivnika nasuprot sebe pa onda krenu radeći ovaj posao. Mnoge borbe su bile dobre kada su se bikovi odgledali, dobro posmatrali i može li naći aplauz za ovu borbu publiko? Zaslužuje ova borba aplauz! Kaže Adis, odmaknite se, tako Adis i Zoran kaže, ajmo tako malo se odmaknite, nemate potrebe, dajte bikovima prostora. Posle ovog para idemo sa Medonjom, Adnana Selmana i Bike Zeljane od Hamzi Alića. Zoran Tanasić rekao, podigao ruku, Kobrica, Adisa, Sejdića, Džanga, česti tamo Tomiću, imaš i dobro Krilana, pozdravimo publiku i Krilana, poraženog, pružio dobar otpor. Koliko para?